Košarkaši Vojvodine pobedili su u Leskovcu ekipu Zdravlja rezultatom 77-81 u meču 21. kola Košarkaške lige Srbije. Besloć je bio najefikasniji u ekipi Vojvodine sa 27 poena, 11 skokova i 4 asistencije, dok se u Zdravlju istakao Jordan sa 18 poena. Zlatibor je i dalje prvi na tabeli sa za sada 18 pobjede i 3 poraza, Metalac je drugi sa skorom 16-5, dok Vojvodina drži treće mesto sa 15 pobjeda i 6 poraza.